Ugostiteljski objekti koji su tokom vanrednog stanja zbog epidemije COVID-19 bili zatvoreni, pretrpjeli su velike gubitke. Većina potrošača tokom epidemije opredeljuje se za brzu hranu i dostavu zbog izbjegavanja bližeg kontakta. Restorani i kafići su nakon nekoliko mjeseci ponovo počeli sa radom, ali pod posebnim uslovima koje je propisao Republički krizni štab. Razmak između stolova i smanjen broj mesta utjecao je na manji broj gostiju. Kriza se nije podjednako odrazila na sve. Nekima to pogoduje, recimo, a nekima ne. Kao što su velike neke firme, kompanije, to jest velike ugostiteljske lance, njima to ne pogoduje, dok nekim manjima, recimo, i pogoduje, kao što su brza hrana, jer se ljudi fokusiraju na dostavu, nema nekog kontakta, tako da njima će to i pogodovati na neki način, ali većini ugostitelja ne, nikako. Jer naravno, kažem, nisu svi, nemaju isti koncept, nekima više odgovara uveče, nekima preko dana, neki su fokusirani na ručak, a najviše su pogođeni noćni klubovi koji apsolutno ne rade do daljnjeg i stvarno ne znamo kada će se završiti ova situacija. Tokom leta u Srbiji i regionu organizuju se mnogobrojna kulinarska takmičenja, koja su ove godine otkazana zbog još uvijek nesigurne epidemiološke situacije. Jedino takmičenje u regionu koje je planirano za septembar organizovat će Horeka asocijacija Kragujevac u saradnji sa Udruženjem Zelena dolina i Novosadskim sajmom. 12. i 13. septembra na Novosadskom sajmu pripremamo Gastrokup Srbije, četvrti po redu, tako da će to biti jedino kulinarsko takmičenje u regionu. Međutim, mi očekujemo i ne pozivamo kolege iz inostranstva, jer će morati ići u karantinu u svakom slučaju, tako da ove godine ćemo se samo fokusirati na takmičare iz Srbije. Kulinarsko takmičenje koje je planirano da se održi u Novom Sadu imaće veliki značaj za učesnike zbog razmjene iskustva sa kolegama iz cijele Srbije. Gastrokup na Novosadskom sajmu biće održan po svim pravilima koja su propisana u vrijeme epidemije koronavirusa.